koncert u organizaciji Doma kulture u Novom Bečiju. Kako da vam lepše poželimo srećne novogodišnje i božićne praznike nego upravo pesmom i muzikom. U tome će nam večera svesrdno pomoći Veliki narodni orkestar i ženska grupa pevača na daleko poznatog i čuvenog Akademijskog kulturno-umetničkog društva Univerziteta u Novom Sadu, Sonja Marinković. Jedan aplauz za njih. Pre što počnemo večerašnji program, pročitat ću vam i nekoliko pojedinosti o Velikom narodnom orkestru i ženskoj grupi pevača koji će večeras, kako sam već rekao, pevati i svirati za vas. Veliki narodni orkestar je pod umetničkim rukovodstvom Vladimira Grujića, a osnovan je 1966. godine sa ciljem da afirmiše srpsku narodnu muziku, muziku sredine u kojoj živi i radi, kao i muziku šireg prostora Srbije i Balkana, dakle oblasti koje obiluju nesrpnim bogatim muzičkim blagom koje treba sačuvati od zaborava. Svojim nastupima na koncertima u zemlji, okolnim zemljama kao i širom Evrope i sveta, Veliki narodni orkestar je uvek izazivao lepe reakcije, kako kod publike, tako i muzičkih stručnjaka, o čemu svedoče brojna pozitivna mišljenja stručnih žirija na mnogobrojnim festivalima, kao i brojne nagrade i priznanja koje krase vitrine u službenim prostorijama Akademijskog kulturno-umetničkog društva Sonja Marinković. Muzički repertoar Velikog narodnog orkestra veoma je raznolik i obuhvata različite muzičko-folklorne oblasti i stilove, melodiku i ritmiku. Ono što je u narodu poznato kao izvorna narodna muzika, svakako je imperativ u radu i prezentaciji muzičkog repertoara ovog orkestra. Umetnički rukovodilac ženske grupe pevače Dobrivoj Janković, evo nekoliko reči i o njima. Tradicija grupnog pevanja, odnosno negovanje izvođenja izvornog narodnog vokalnog izraza, prilagođenog scenskom izvođenju, stane u Akademijskom kulturno-umetničkom društvu Sonja Marinković, koliko i samo društvo. Na ovom poslu radili su doajeni narodne muzike, dirigenti, kompozitori i melografi Savo Vukosavljev i Isidor Hadnađer. Od 1972. godine počinje da radi ženska grupa pevača pod rukovodstvom Dobrivoja Dobrita Jankovića, koji je grupu i osnovao. Pored Velikog narodnog i tamburaškog orkestra, kao i izvođačkog folklornog ansambla, ova grupa je bila sastavni deo ansambla narodnih igara i pesama. U toku svog postojanja i rada, ženska grupa pevača ostvarila je veliki broj nastupa u zemlji i prostranstvu, učestvujući samostalno ili u okviru ansambla narodnih igara i pesama na mnogobrojnim festivalima. Ja bih sad zamolio i gospodina Dobrivoja Jankovića da mi se kratko obrati. Dame i gospodo, poštovana publiko, dobroveče. Jedan Božić je prošao, drugi dolazi. Uskoro će Nova godina, pa još jedna. Kao iz one anegdote, kad kaže pa kad ima. Upravo to je povod da vas pozdravim u ime članova Velikog narodnog orkestra i ženske grupe pevača Akademijskog kulturno-umetničkog društva Univerziteta u Novom Sadu Sonja Marinković. Da vam poželim prijatno večer i da se zahvalim na vašem vremenu koje ste odvojili da večeras pratite naš program. Uživajte!